Najnoviji protivavionski raketni sistem S-500 uspešno je obavio probno gađanje brze balističke mete na poligonu u Astrahanskoj oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. S-500 je na poligonu Kapustin-Jar obavio testiranje gađanja brze balističke mete. Prema podacima uređaja za objektivnu kontrolu, meta je pogođena, navodi se u saopštenju ministarstva. Ruski vojni sektor dodaje da je paljba S-500 izvedena u okviru testiranja potvrdila taktičko-tehnički performanse i visoku pouzdanost ruske tehnike protiv vazduhoplovne odbrane. Nakon završetka kompletnog ciklusa testiranja, planovi za opremanje predviđaju isporuku prvog sistema S-500 Udruženju protivvazdušne i protivraketne odbrane u Podmoskovlju, navodi se u saopštenju. Ruski protivvazdušni raketni sistem S-500 Prometej rušit će sve na maksimalnoj udaljenosti i visini, a od njega neće moći da se sačuvaju ni balističke rakete, ni sateliti, ni borbeni avioni pete generacije, ističu eksperti. Sistem S-500, koga nazivaju i ubicom satelita i stealth aviona, prvi je protivvazdušni protivraketne odbrane sistem koji će moći da uništava protivničke satelite u niskoj orbiti, ali i da štiti Zemlju od napada iz kosmosa. Sistem može da detektuje i istovremeno uništi do 10 balističkih supersoničnih ciljeva koje lete brzinom do 7 km u sekundi. Raketama S-500, kako tvrde ruski eksperti, ne mogu da pobegnu ni stealth avioni poput ponosa američkog ratnog vazduhoplovstva F-22 i F-35 lovaca pete generacije. Ipak većina tehničkih karakteristika S-500 za sada ostaje državna tajna. Razvoj S-500 izazvao je široku raspravu među zapadnim vojnim posmatračima, koji su posebno podigli uzbunu zbog prijavljene sposobnosti sistema da uspešno osujeti slabo uočljivu tehnologiju američkog aviona. Od svih najnovijih projekata naoružanja Kremlja, S-500 je jedan od najdirektnijih i najmoćnijih ruskih odgovora na američki stealth borbene avione pete generacije poput F-35 i F-22. Naglašeno je u časopisu National Interest 27. maja 2021.